Pa evo, dobar dan i u moje ime. Zadovoljstvo mi je što sam danas sa vama i što sam bio u prilici da budem dio ovog projekta od samog njegovog početka i kao evaluator aplikativnih i formi. I evo i danas dodam doprinos. Naravno, sa pozicije koju pokrivam u Zavodu za zapošljavanje dugo godina, uvijek sam se trudio da prenesem svoja znanja na ljude koji su, kao što ste rekli, zainteresovani da pokrenu sopstveni biznis. Na sreću, Kolašin jeste sve više prostor i ambijent gdje se može razviti preduzetništvo. I kao što je gospodin Vuković rekao, to jeste jedan investicioni boom, ali kao i svaki boom, on može da bude i u jednom momentu veliki rizik da bude sklizne u neku negativnu krajnost. Na sreću ili na žalost imamo i iskustva kako neke potentne destinacije mogu da budu devastirane na neki način i da taj takozvani održivi razvoj dovedu u pitanje. Zato smatram da je Kolašin trenutno u nekom periodu gdje je ključno važno za donošenje pravilnih odluka o njegovom razvoju, za poštovanje svih postulata održivog razvoja, ekoloških normi i svega toga. Zato mi je drago da se prilično sistematski ulaže u ovaj grad i da se prati infrastrukturno sve potrebe poslodavaca. Ja ću reći da je dominantno stvaranje poslovnog ambijenta na lokalnoj upravi. U prilici smo da vidimo koliko prilično sporo ti efekti pozitivni dolaze do svakog građanina jednog grada. Kolašina, na primjer, stopa nezaposlenosti i dalje prilično visoka, nekih 28%, iako je na crnogorskom nivou 10,9%, što će reći da još uvijek te benefiti nisu dotakli svakog građanina Kolašina. To je jedna velika opština, razuđena, sa puno potencijala u tom ruralnom dijelu, tako da je zaočekivati da će u narednom periodu da dođe i do valorizacije svega toga. Što se tiče zavoda, zavod već duži niz godina ima programe za podsticaje preduzetništva. Mi smo ozbiljna sredstva uložili kroz jedan evropski projekat 2019. naredne tri godine i već dvije godine realizujemo sopstvenim sredstvima mjere koje se takođe dodjela grantova za preduzetništvo pod uslovima. I drago mi je da je Damjana pomenula tu materijalnu i nematerijalnu podršku koja je po meni ključno važna. Znači, rizik od propadanja biznisa je najveći u prvoj godini. Prema tome, u tom periodu je najvažnija i podrška ljudi koji su stručni da ti biznisi opstanu. I upravo je ovih dana se donosi odluka o dodjeli bespovratnih sredstava i mislim da će Kolašin imati nekoliko vrlo lijepih projekata koji su zavrijedili našu podršku. I to je recept za pokretanje biznisa. Kad mladi ljudi, a favorizujemo i mi mlade ljude i žene sa naše evidencije, jer to pokazuje struktura naše evidencije, da su oni najbrogobrojniji. I to je u stvari onaj potencijal koji će na dugi rok razvijati poslove, generisati novo zapošljavanje. Znači, mi se trudimo da i tim nematerijalnim, u stvari mentorskom podrškom, nakon zapošljavanja i nakon pokretanja biznisa, pomognemo ljudima da održe svoj biznis.